U okviru šestomesečne akcije kodnog naziva MET, pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo u saradnji sa Upravom za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske, uhapsili su 8 lica koje se terete za krivična dela neovlašćena proizvodnja i promet opojnih droga. Tokom pretresa pronađena je manja količina opojnih sredstava, mobilni telefoni i SIM kartice, a u proteklih 6 mjeseci u više navrata oduzimana je određena količina opojne droge, marihuana i speed. Sve aktivnosti vezane za navedenu akciju vršene su po naredbi Okružnog suda u Istočnom Sarajevu, a pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Lica će sutra biti predata u nadležnost Okružnom javnom tužiocu. Lica koja su lišena na području opštine Istočna i Lidža su lica inicijala MM i AB. Lice koje je lišeno na području opštine Pale inicijala FR i 5 lica na području kantona Sarajevo inicijala AJ, DA, AS, AK i HK.